Društvo intelektualaca Braće Tan zajedno sa civilnim centrom u spomen kući Tan organizovalo je podelu paketa pomoći penzionerima sa malim primanjima. Reč je o nastavku projektne aktivnosti Činija ljubavi, a ovom prilikom prehrambene pakete sa osnovnim životnim namirnicama kao i sredstva za higijenu dobilo je 40 najstarijih sugrađana. Pomoć u vidu to kome je to jako potrebno, su nam dali ili pomogli u tome da odredimo osobe, parohija iz Bačkog Gradišta, iz Donji Grad i u centralna parohija, kao i Caritas. Ova akcija je i tekako potrebna jer ima puno ljudi koji trebaju pomoć i to gledamo da dolaze praznici, svima to godi da malo dobiju pomoć. Ova akcija je sad ove godine jednokratna. Trudimo se da sljedeće godine obezbedimo više sredstava za ovakve stvari pošto je potreba velika. Sredstva za nabavku paketa pomoći penzionerima sa teritorije opštine Bečej opredeljena su u okviru projekta Činija ljubavi, kada su početkom decembra podeljeni topli obroci porodicama sa decom koji su u stanju socijalne potrebe i zaposlenima u hitnoj pomoći. Projekat je podržao Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine nacionalne zajednice.